Građani Nikšića zaista poštuju veoma dobro ovo postojeće stanje. Mi smo sa prošloga operativnog štaba bili donijeli odluku po pitanju kupljanja na Krupcu, na Slavnom, na Trebjesi. Po izvještaju komunalne policije stanje se potpuno promijenilo, što nas izuzetno je obradovalo i nadam se da ćemo tako nastaviti u narednom periodu.